nema zamene za proces proširenja, odnosno pristupanje jedne države Evropskoj uniji, da je to potpuno drugačija aktivnost, nema ni ubrzane integracije, ni postupnog pristupanja koji može zameniti ono što je rezultat članstva u Evropskoj uniji, a to je da imate svoj glas. To je valjda ključni razlog za uključivanje u članstvo u Evropskoj uniji, da vi budete ti koji odlučujete, a ne o kojima se, kao u ovoj situaciji, zapravo odlučujete.